Ja sam Zorica i dolazim iz Centra za razvoj građanskog društva Prodekta iz Niša i kao što je Milan rekao, mi smo resurs centar ove godine za Pirotski i Nišavski okrug. Resurs centar ima svoju ustaljenu praksu, znači za poslednjih 8 godina, da raspisuje konkurs za podršku omladinskim volonterskim projektima, što je slučaj i sada, tako da je konkurs raspisan i to je jedan od razloga što smo mi danas ovde, da pozovemo sve mlade ljude iz Pirotskog okruga da se prijave, da dobiju finansijsku pomoć za realizaciju nekog od svojih projekata. Konkurs je ove godine raspisan 3. i trajeće do 18. jula. Na konkurs se mogu prijaviti sva udruženja mladih i neformalne grupe. Ono što posebno hoću da naglasim jeste da za udruženja mladih je bitno da su evidentirana u evidenciji udruženja Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije, a za neformalne grupe da moraju činiti najmanje, neformalnu grupu moraju činiti najmanje 5 članova, od čega najmanje jedno lice mora imati 18 godina, odnosno biti punoletno. Kada kažem omladinski volonterski projekti, mislim na projekte koji su usmereni na poboljšanje kvaliteta života i rešavanje određenih problema u lokalnoj zajednici, u ovom slučaju za Pirotski okrug. I teme koje će se ove godine, koje su pokrivene ovim konkursom, su učestvovanje u uređenju javnih prostora, zaštita životne sredine, promocija razumevanja tolerancije, zdravih stilova života, IKT edukacije, odnosno informacijone i komunikacijone tehnologije i još par tema. Dalje što je jako bitno jeste, znači rekla sam ko se može prijaviti, kako se prijaviti. Sve zainteresovane omladinske grupe, svoje ideje, projektne ideje, trebaju poslati do 18. jula na adresu na e-mail adresu, znači mladi@protekta.org.rs ili putem pošte na adresu Protekta u Nišu, znači Protekta, tržno-poslovni centar Kalča, prvi sprat, lamela B, lokal 43. Još jednom ću naglasiti, znači krajnji rok je 18. jul, gde ono još što je jako bitno jeste da vrednost tih projekata je u iznosu od 30 do 100.000 dinara i Resurs centar će ove godine finansirati najmanje 8 projekata iz Nišavskog i Pirotskog okruga. Dalje treba reći da postoje dva kruga selekcije. Prvi krug selekcije kada prođu projektne ideje, Resurs centar će im omogućiti mentorsku podršku i podršku u pisanju projekata, odnosno razvijanju ideja, kroz jednodnevne obuke koje će biti organizovane u Nišu i u Pirotu. Nakon toga sledi, znači, drugi krug selekcije i konačan odabir projekata koji će biti finansirani će biti 12. augusta. Znači, rezultati će se znati 12. augusta. Organizacije su dužne da svoje projekte realizuju u periodu od 12. augusta do 31. oktobra ove godine. I to je to, znači ja još jednom koristim priliku da pozovem sve mlade da se aktiviraju, da pošalju svoje projektne ideje, imaće našu podršku, znači podršku i Resurs centra, znači i Udruženje građana Vizije i Protekte iz Niša, da razviju svoje projekte i imaće mentorsku podršku tokom realizacije projekta.